Ministarstvo na osnovu inicijative entitetskih privrednih komora predlaže odluku privremenog karaktera, odnosno suspenziju i smanjenje carina na uvoz novih električnih automobila i automobila koji koriste ekološki prihvatljiva goriva na godinu dana. Ukoliko efekti budu pozitivni, odluka se može produžiti. Cilj ove odluke je znači da se izvrši promocija korištenja i prodaje automobila na električni hibridni pogon, da se također izvrši promocija automobila koji će da smanje zagađenje vazduha u gradovima Bosne i Hercegovine. Predstavnici privrednih komora smatraju da će, osim ekološke, odluka o suspenziji carina na uvoz novih električnih automobila imati i pozitivne ekonomske efekte. Oko 30 proizvođača autodijelova u prošloj godini je ostvarilo prihod od 800 miliona za izvoz tih dijelova koji se ugrađuju u te automobile, a onda prilikom uvoza tih istih automobila plaćamo carinu. Dakle, ovo bi mogao biti i put da jednog dana dođemo u poziciju da možda neka od svjetskih kompanija preseli dio i proizvodnje ovih automobila u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, više pozitivnih stvari na jednom mjestu i pri tome, kažem, ne umanjujemo prihode s obzirom na to da će se sigurno obezbijediti veći broj i takvih vozila i da će biti prihodi po osnovu nabavke tih vozila kroz PDV. I u tom smislu, kažem, ima potpunu opravdanost. Vjerujem da će ovakva odluka dugoročno sigurno doprinijeti daljem razvoju privrede Bosne i Hercegovine, da Bosna i Hercegovina bude, da tako kažem, centar nekih modernih tehnologija, a ne da bude smetljište otpad onoga što dolazi iz Evrope. Sa odlukom o suspenziji i smanjenju carina na uvoz električnih hibridnih automobila slažu se i ekološka udruženja. Podsjećaju da automobili na standardna goriva uzrokuju 30% zagađenja vazduha u BiH. Međutim, u BiH je u 2017. godini registrovano samo 18 električnih automobila, dok ih je u zemljama Evropske unije registrovano oko milion.